Pa normalno je da sa novim vlasnikom sedimo I napravimo planove za dalji razvoj ove fabrike. Ono što stoji je sigurno da je ova fabrika pre dve godine sa nemačkom firmom Bremsker ušla u novi program kompozitnih papuča, bez azbestnih papuča I sigurno će novi vlasnik ove fabrike učiniti sve da pre svega ta fabrika krene sa maksimalnom proizvodnjom, da počne proizvoditi ono koliko njen kapacitet, a taj kapacitet je oko 300.000 komada kompozitnih bez azbestnih papuča, a sa druge strane da ova fabrika počne da radi I maksimalni kapacitet livenih papuča, gdje je oko 10.000 tona. Da bi to realizovali jedno I drugo, neophodno su određene investicije, ne toliko tako velike, je neophodno zapošljavanje negde ukupno oko 200 radnika. Što znači, ako bude išlo sve po planu, ovde će se investirati još oko 500.000 eura u investicije u takozvanu uska grla proizvodnji I zaposliti još negde 50-60 radnika, nadam se, u toku ove godine.